Kako sad prestaše da pucaju? Opa! Da se čuje i da se zna. Kad pogani unose svoga Boga unutra. Pogani, odnosno neznabošci, koji za ove rituale, za ove okultne radnje što se danas čine, nazivaju ih i pozdravljaju ih sa mir Božiji. Pa mir Božiji jeste kad se negde rodi Sin Božiji, dakle Hristos, a ovo je sve nemir, dakle SPC.